Srbija i svet danas obeležavaju 11. novembar, dan primirja u Prvom svetskom ratu. U ponedeljak 13. novembra za saobraćaj će biti pušten novoizgrađeni deo bulevara Vojvode Putnika. U Naučno-tehnološkom parku u Čačku održano je predavanje B2B sastanci za mala i srednja preduzeća na temu obnovljivi izvori energije. Projekat Povratak u Dragačevo, koji sprovodi regionalna inicijativa RID, ubrzano se realizuje na području opštine Lučani. Poljoprivredna škola Ljubo Mićić iz Požege u saradnji sa Centrom za organsku proizvodnju iz Užica i Zlatiborskim ekoagrarom na svojoj ekonomiji pokrenula je proizvodnju organskih jaja. Košarkaši Borca pobedili su na domaćem terenu ekipu Studentskog centra rezultatom 87-76 u utakmici sedmog kola ABA lige. U Srbiji sutra pretežno sunčano uz malu i umerenu oblačnost, ponegde sa kišom. Najviša dnevna temperatura do 14 stepeni.